Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa generalnim sekretarom NATO-a Jensom Stoltenbergom. Šef NATO-a, nakon sastanka, rekao je da KFOR garantuje bezbednost za sve zajednice na severu Kosova i Metohije, dok je Vučić istakao da su Srbi jedini ugroženi. Predsednik je naveo da će uputiti zahtev vladi da razmotri odluku o ponovnom održavanju zajedničkih vežbi sa NATO-om, kao i da ćemo morati da unapređujemo naše odnose sa alijansom. Ipak, napominje, ljubomorno ćemo čuvati našu vojnu neutralnost. Kada je reč o događajima u Zvečanu, Vučić navodi da to sve je nastalo zbog toga što održani izbori sa 3% izašlih proglasili su legitimnim i legalnim vladavinu nametnutih gradonačelnika. Pre 28 godina parafiran je opšti okvirni sporazum za mir, Dejtonski sporazum, kojim je okončan rat u Bosni i Hercegovini. Dokumentom, koji je dobio naziv po gradiću Dejton u Sjedinjenim Američkim Državama, gde je nakon pregovora u vojnoj i vazdušnoj bazi Wright-Patterson i parafiran, uspostavljen je novi ustavno-pravni poredak u Bosni i Hercegovini. Republika Srpska, koja je nastala sporazumom iz Dejtona, 21. novembar slavi kao praznik. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su operativnim radom rasvetlili tešku telesnu povredu sa smrtnim ishodom izvršenu 9. oktobra i uhapsili 43-godišnjeg G.J., 26-godišnjeg D.J. i 18-godišnjeg S.J., koji se terete za ovo krivično delo. Sumnja se da su oni u Novom Slankamenu fizički napali 68-godišnjeg muškarca i naneli mu teške telesne povrede usled kojih je preminuo nakon 20 dana. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Sremskoj Mitrovici, osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti privedeni tužilaštvu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji uhapsili su 23-godišnjeg S.A. zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivična dela neovlašćeno držanje opojnih droga i nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Prilikom pretresa njegovog stana policija je pronašla oko 73 grama suve biljne materije za koje se sumnja da je marihuana, metalnu drobilicu i startni pištolj sa okvirom i jednim metkom. Po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u Staroj Pazovi, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. Od sutra, dakle od 22. novembra od 9 časova pa do 24. novembra ujutro, radi se na digitalizaciji centrale Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi, te zbog toga telefoni istog neće biti u potpunosti u funkciji, dok će telefoni ostalih ambulanti u opštini biti u funkciji. Također, svi pacijenti kojima bude bila potrebna hitna medicinska pomoć, istu će i dalje redovno moći da dobiju na 194. Iako je rok za plaćanje računa sa popustom 28. u mesecu, već od prošle sedmice na EPS-ovim šalterima širom zemlje su ogromne gužve. Domaćinstva račune za struju uglavnom dobijaju oko 15. u mesecu, ali zbog štrajka u pošti mnogi još nisu dobili oktobarske račune. Nema razloga za zabrinutost, uvereni smo da će računi stići na vreme, poručuje izvršni direktor snabdevanja u EPS-u Radovan Stanić. Neka komunalna preduzeća su već pomerila rok za plaćanje upravo zbog štrajka u pošti. Na pitanje da li EPS razmišlja da uradi to isto, Stanić kaže da prate situaciju na terenu i da će u skladu sa tim postupati. Iz EPS-a najavljuju elektromontažne radove za sutra, 22. novembar, kada će bez struje ostati potrošači u Novoj Pazovi u periodu od 9 do 12 časova i to u više od 10 ulica. Također sutra, ali u Starim Banovcima u periodu od 9.30 do 11.30 časova, bez struje ostaje 8 ulica, a tačan spisak istih možete pogledati na našem sajtu www.rtvstarapazova.rs. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas slave svetog arhanđela Mihajla ili Aranđelovdan. Prema broju vernika koji ga slave, na drugom je mestu posle svetog Nikole. U narodu se veruje da vreme na Aranđelovdan pokazuje kako će biti tokom cele zime i proleća. Postoji izreka kakvo je vreme na Aranđelovdan, tako će biti i tokom cele zime i proleća.
Odbojkašice Jedinstva sutra će odigrati prvu polufinalnu utakmicu Kupa Srbije protiv ekipe UBA. Utakmica se igra na UBU, a plasman u finale Kupa Srbije obezbediće ekipa koja prva dođe do dve pobede. Muška reprezentacija Srbije u šahu, za koju nastupa Staropazovčanin Aleksandar Indžić, osvojila je zlatnu medalju na evropskom prvenstvu u Budvi, pošto su u posljednjem devetom kolu pobedili Grčku rezultatom 3:1. Srbija je osvojila 15 bodova, koliko i drugoplasirana Nemačka. Međutim, Srbiji je pripalo zlato na osnovu dodatnih kriterijuma. Šahovski savez Srbije je objavio da su istorijski uspeh Srbiji doneli Aleksej Sarana, Aleksandar Predke, Aleksandar Indžić, Robert Markuš i Velimir Ivić. Šahiskinje Srbije su u posljednjem kolu poražene od Azerbejdžana 3:1, a na kraju su osvojile 8. mesto sa 11 bodova. Zlatna medalja pripala je Bugarskoj sa 16 bodova, dok je Azerbejdžan bio drugi sa 15 bodova. Francuska je stigla do bronze sa 12 bodova. Za selekciju Srbije nastupile su Teodora Injec, Adela Velikić, Marina Gajčin, Tijana Mandura i Jovana Erić. Vreme sutra oblačno, na severu i vetrovito uz prestanak padavina od sredine dana, a zatim i razvedravanje, dok će u ostalim krajevima i dalje biti kišovito. Na visokim planinama jugozapadne i južne Srbije kiša će uveče kratkotrajno preći u sneg. Najniža jutarnja temperatura od 5 do 8, najviša dnevna od 7 do 11 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno večer.